Sredstva u ukupnom iznosu od 20 miliona dinara se odobravaju na 4 godine sa namenom finansiranja kupovine poljoprivrednog zemljišta i sadnog materijala. Maksimalni pojedinačni iznos odobrenih sredstava na koje se primenjuje devizna klauzula iznosi 1,5 miliona dinara. Sudeći prema broju poziva i podnetim zahtevima već prvog dana, poljoprivrednici su veoma zainteresovani za sredstva fonda koje se odobravaju sa grejs periodom od godinu dana i kamatnom stopom od 2% na godišnjem nivou. Ima interesovanje, ljudi i zovu i dolaze, imamo jedan zahtev već podnet, dakle tu je već bilo spremno, samo se čekao početak konkursa, tako da čini mi se da će biti interesovanje opet veliko. I prošle godine je bilo, tako da smo morali primijeniti kriterijume za dodjelu sredstava, odnosno morali smo napraviti i redukciju, dakle neke zahtjeve smo morali i odbiti po kriterijumima koje naravno raspisuje Upravni odbor Fonda za poljoprivredu. Otplata rata kredita vršit će se kvartalno. Odobrena sredstva koje se obezbeđuju menicom u visini od 500.000 dinara i hipotekom prvog reda, ukoliko sredstva prelaze pomenuti iznos, mogu se koristiti isključivo po osnovu predračuna i uplaćuju se na račun prodavca. Pravo korišćenja imaju fizička lica koja su nosioci ili članovi porodičnog poljoprivrednog gazdinstva u aktivnom statusu, bez obaveza prema fondu i sa nekretninom i prebivalištem na teritoriji grada Subotice najmanje u posljednjih 5 godina. Potreban je aktivan status u registru poljoprivrednih gazdinstava, uverenje o penzijskom osiguranju poljoprivrednika, zahtev i poslovni plan, to su formulari koji se dobijaju tu u prostorijama fonda, list nepokretnosti za nekretninu na kojoj se stavlja hipoteka, odnosno za zemljište na koje se stavlja hipoteka i za zemljište koje se kupuje, kopije lične karte. Više informacija kao i zahtjevi za apliciranje na konkurs Fonda za razvoj poljoprivrede grada Subotice mogu se dobiti putem telefona na broj 626-739 ili lično na drugom spratu gradske kuće u kancelariji 200/3.